Na području Tuzlanskog kantona trenutno se u registru Agencije za privatizaciju vodi 41 neprivatizovano preduzeće. 30 preduzeća vodilo se u postupku stečaja koja su sa državnim kapitalom otišla u postupak stečaja prije privatizacije. Evo, mi smo sa sudovima početkom godine u pripremama za ispunjavanje upitnika Evropske komisije raščistili tu nekakvu situaciju i sada umjesto tih 30 imamo 13 i njih ćemo i dalje voditi u slučaju da ostane nešto iz stečajne mase kao državni kapital ili da ostane nekakav vid naknade nakon prodaje preduzeća, neko bi to morao da preuzme, a to smo mi, pa bi dalje iz kontakta sa vladom to na neki način i riješili. Po pitanju imovine preduzeća postoje dvije trenutno aktuelne vrste imovine, objašnjava direktor Brkić. To je imovina preduzeća sa sjedištem u Brčku distriktu, a čija se imovina zatekla na području ovog kantona. To su preduzeća Staklorad, Bimex, Univerzal i tako dalje iz Brčkog distrikta. Naime, u Brčkog distriktu je privatizacija okončana teritorijalno, znači na način u granicama Brčkog distrikta, sve što je ostalo izvan granica od tih njihovih prostora poslovnih, od tih preduzeća koji imaju sjedište u Brčkom distriktu, pripalo je na neki način ovoj agenciji da završi na ovom kantonu i drugim agencijama na drugim kantonima. U proteklih 6 mjeseci vođene su aktivnosti po pitanju imovine preduzeća u vlasništvu našeg kantona, a koja se nalaze na području drugih država, tako da su pripremljeni registri za područje Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Slovenije. Upravo krećemo u tom pravcu privatizacije, odnosno prodaje tih preduzeća. Na neki način prvo preduzeće koje trenutno vodimo aktivnosti oko toga je poslovni prostor DITE Tuzla koji se nalazi u Novom Beogradu. Angažovali smo jednu advokatsku kancelariju, naravno ima dosta razlika između zakona Republike Srbije i naši, a posebno je se odnosi na problem plaćanja dadžbina, odnosno poreza na promet nepokretnosti, kako to oni u Srbiji zovu kapitalna dobit, koja se ne kreće ispod 20% od prodajne vrijednosti cijene, kod nas je to neki 5%. Dalje, imali smo tu nekakvih sada problema reciprociteta, ukoliko nema zaključen reciprocitet između Bosne i Hercegovine i Srbije, onda nema ni pristupa imovini našoj tamo. Bilateralni sporazum i zaključeni sa Srbijom vezano za eventualni prenos nepokretnosti. Uglavnom, u postupku smo tu sa vijećem ministara, prikupljamo te informacije od njihovih nadležnih ministarstava i mislim da ćemo to pokušati bar ovaj pionirski da privedemo kraju u toku ove godine. Među 41 preduzećem, uzimajući u obzir vrstu djelatnosti kojom se bave, su komercijalna preduzeća i rudnici, gdje agencija provodi redovne kontrole, a privatizacija nije obavljena jer ministarstva nisu prijavila ni jedno od ovih preduzeća. Tu se prvenstveno je kao najkrupniji ističu rudnik soli Tušan, međunarodni aerodrom Tuzla, koksno-hemijski kombinat i još neki. Mi pripreme vršimo kada ministarstvo, odnosno vlada, odluči oko toga, mi ćemo pristupiti tom procesu. Na području Tuzlanskog kantona djeluje 18 komunalnih preduzeća, od čega je u postupku privatizacije 15, a 3 preduzeća iz Banovića nisu zahvaćena i nisu privatizovana. U ovih 15 preduzeća 49% je kapitala privatno, a 51 je ostalo u vlasništvu države. Slijedom odluke Skupštine kantona, agencija je pristupila procesu poništenja privatizacije za 12 preduzeća iz oblasti komunalne djelatnosti. I sudovi su uglavnom skoro okončali taj postupak na način da nisu našli nezakonitost u provedenoj privatizaciji, odnosno se privatizacija komunalnih preduzeća mogla na neki način u to vrijeme po zakonima trebalo uraditi, ali jesu našli propuste gdje preduzeća nisu prepoznala i iskazala u početnom bilansu dobra opće upotrebe. Znači, presude su uglavnom odnose na dio da je zakonita, da ostaje 51.49, s tim što apsolutni dio će znatno opasti kad se sniže dobra opće upotrebi, tako da relativni udjeli 49.51% ostaju i dalje kao aktivni. Za 3 preduzeća nismo u upravnim postupcima imali žalbe, ministarstva nisu odlučivala i tu je oglašena ništavna privatizacija, to je komunala Tuzla, to je rad Lukavac i to su prije su se tako zvale pogrebne usluge Tuzla. Ovi ostali idu na snižavanje, doneseni su odgovarajuća rješenja agencije upućena preduzećima na provođenje. Brkić ističe da se dosta sporova i postupaka vodi kako pred kantonalnim, tako i Vrhovnim i Ustavnim sudom. Od 10 državnih veterinarskih stanica na području kantona nije privatizovana ni jedna, obzirom da se prema odluci federalne vlade u ovaj postupak ne kreće pojedinačno do usvajanja zakona o općem dobru.